Besplatan vaučer od 5.000 dinara za odmor u Srbiji mogu dobiti penzioneri, nezaposlena lica iz evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje i druga lica na evidenciji, zatim zaposleni sa primanjima koja ne prelaze 60.000 dinara mesečno. To mnogo znači za penzionere, a čak i za radnike koji imaju malu platu. Znate kako je, startna osnova 25.000 dinara, normalno da on ne može otići sa supruga i onda odi u tvako. To se kad dođe 10 dana, to će izbaciti 50-60 dinara, to su vrlo sredstva. Uz podnošenje prijave za dobijanje vaučera, oni dostavljaju, znači vrlo je bitno prvo da rezervišu smeštaj. I momenat od podnošenja prijave do korišćenja smeštaja ne sme biti kraći od 30 dana. Prijave se podnose na šalterima pošte širom Srbije. Vaučerom se mogu platiti usluge smeštaja, a može se koristiti isključivo u ugostiteljskim objektima izvan mesta prebivališta korisnika. Sve informacije se mogu vidjeti na sajtu Vaučeri Srbije, ali i pojedina udruženja penzionera pružaju pomoć pri preuzimanju i organizovanju odmora, jer je zainteresovanost velika. Ove godine su počeli da se organizacije i da tražu da zovemo penzionere da pitamo već u januaru mesecu da bi dobili rezervaciju. Za sad je popunjeno i stare pa za Vanjarsku banju. Da idemo negde oko 60 do 70 penzionera. Vrlo su zanimljive destinacije, recimo Banja Koviljača, oni imaju pakete 6 dana, 5 noćenja, uz korišćenje tih vaučera, vrlo lepi paketi i vrlo isplativi. Pored penzionera, najviše se za ove aranžmane opredeljuju porodice sa decom. Realizacija je već uveliko počela, a vaučer se može iskoristiti zaključno sa 20. novembrom ove godine.